Gledate vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Zaposlenima u bolnici Meljine dat rok od 3 dana da se jave na oglas za prijem novih radnih mjesta koji je raspisala bolnica Kotor. 90-ih godina imovina oduzimana u slučaju nepojavljivanja vlasnika. U februaru prvo ročište po tužbi firme Universal Monte protiv vlade Crne Gore. Odličan nastup karatista Bijele na takmičenjima u Francuskoj i Hrvatskoj. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično sa uglavnom slabim padavinama. Zaposleni u opštoj bolnici Meljine ostali su zatečeni kada je jutros objavljen oglas javne zdravstvene ustanove Opšta bolnica Kotor, kojim se u roku od 3 dana traži dostavljanje prijava za slobodna radna mjesta u toj ustanovi. Prema ovom oglasu, skoro polovina zaposlenih će ostati bez posla. Radio televiziji Herceg Novi je potvrđeno da je sutra u 8 časova protest osoblja bolnice. Medicinska direktorica bolnice Meljine potvrdila je radio televiziji Herceg Novi da je oglas za prijem novih radnih mjesta koji je raspisala bolnica Kotor opravdano zabrinuo sve zaposlene. Ja samo mogu da potvrdim da je jutros u Pobjedi izašao oglas za prijem radnih mjesta preko opšte bolnice Kotor za radno mjesto u bolnici Meljine. Da je to većina radnika kupila Pobjedu, međutim kad su pogledali spisak, raspored, shvatili su da gotovo polovina osoblja nije uključena u ta radna mjesta i da će ostati bez posla. Doktor Elez kaže da još uvijek nisu dobili nikakvo objašnjenje. Znamo da zaista bolnica mora u punom kapacitetu da radi i da je neophodno da ovi zaposleni koji su trenutno u bolnici, koji su još uvijek čak i od vojne bolnice, koji su prošli sve ove godine i kašnjenja plata i protesta i štrajkova i 3 godine stečaja, da zaista sad ne bi smjeli da ostanu bez posla. Elez objašnjava da je u komunikaciji sa direktorom Kotorske bolnice Davorom Kumburovićem i da će u ponedjeljak održati sastanak povodom novih dešavanja koja su iznenadila sve zaposlene u bolnici Meljine. Bolnica bi trebalo, po odluci vlade, do kraja mjeseca da postane dio javnog zdravstva Crne Gore pod okriljem bolnice Kotor i, kako je najavljeno iz vlade, da nastavi da radi u punom kapacitetu dok se ne nađe trajno rješenje. Za razliku od prakse oduzimanja imovine nacionalizacijom, koja je u poslijeratnim godinama imala zakonsko utemeljenje i za koju je isplaćivana pravična naknada, 90-ih godina prošlog vijeka konstituisanjem novog premjera imovina je u slučaju nepojavljivanja vlasnika oduzimana bez ikakvog pravnog osnova. To je slučaj sa imovinom opštine Tuzla i tuzlanskog preduzeća Polet, kao i brojnih firmi iz Srbije. Tuzlanska firma Polet, iako u stečaju, dugo nije imala tačne podatke o tome šta posjeduje od imovine u Herceg Novom. Nakon zaključenja stečaja, Privredni sud u Tuzli donio je rješenje o naknadno pronađenoj imovini, uključujući prostor u staroj zgradi Doma zdravlja za koji se ispostavilo da je otuđen. Od nepokretnosti su imali taj prostor koji ste vi pomenuli u zgradi starog Doma zdravlja, skladište 600 i nešto kvadrata u Meljinama gdje je izgrađen depadans hotela Lazuro sada. Nepokretnost u servisnoj zoni gdje su bili planirali da prave svoja skladišta. Nepokretnost u Baošiću cirka oko 6-7 i više 10.000 kvadrata koje im je opština dodijelila radi rješavanja stambenih pitanja svojih radnika, 4 stana i neke garaže na Savini. Početkom aprila vještačenjem će se identifikovati imovina Poleta. Mi za sada vodimo 2 parnična postupka. To je postupak radi utvrđivanja svojine na zemljištu u servisnoj zoni koja je negdje oko 2.500 kvadrata i u međuvremenu su oni koji su se upisali bez pravnog osnova na tom zemljištu kao nosioci prava svojine, uglavnom raniji vlasnici su dio te imovine čak otuđili. I ovaj dio u Baušićima koji je procesuiran, u kom je država i opština, stranke jer je država upisana kao nosilac prava svojine, a opština kao nosilac prava raspolaganja. I opština Tuzla pokrenula je postupak za obeštećenje za odmaralište kod Titove vile, koje joj je 1993. godine rješenje Ministarstva trgovine bez ikakvog pravnog osnova oduzeto i dodijeljeno na privremeno korištenje Ministarstvu unutrašnjih poslova.
taj objekat odmarališta sa kompletnom zemljom koja je negdje 750 kvadrata svojim zaposlenima iz tadašnje državne bezbjednosti dvojici službenika radi rješavanja stambenog pitanja. I oni su na taj način riješili stambeno pitanje, dogradili, izgradili i na tom zemljištu, što je opšte poznato, i mi smo procesuirali tužbu, ti službenici ništa nisu krivi, država im je dodijelila da riješe stambena pitanja, oni riješili stambena pitanja, ali tužba je usmjerena prema državi Crnoj Gori za isplatu naknade za protivzakonito oduzetu imovinu. Interesantan slučaj je i promjene prava upisa svojine u centru Igala na površini od oko 15.000 kvadrata. Pokrenuti su parnični postupci za utvrđivanje prava svojine, nakon čega će ići postupci za utvrđivanje i isplatu naknade za oduzetu imovinu. Riječ je o firmama iz Srbije koje su 60. godina prošlog vijeka kupile zemljište od fizičkog lica na koju se kasnije upisala opština na osnovu odluke o proglašenju gradsko-građevinskog zemljišta. Povodom tragične smrti 13-godišnjeg Nenada Vukajlovića u Herceg Novom je dan žalosti. Odluku o proglašenju dana žalosti na teritoriji opštine donio je predsjednik opštine Stevan Katić. Dan žalosti obilježava se isticanjem zastave na pola koplja na zgradi opštine, zgradama javnih ustanova i privrednih društava, čiji je osnivač opština Herceg Novi i objektima mjesnih zajednica. Pogledajmo i ostale vijesti. Prvo ročište pred Privrednim sudom po tužbi firme Universal Monte protiv vlade Crne Gore zbog neisplaćene naknade u iznosu 4 miliona eura shodno sporazumu o raskidu, sporazuma o izgradnji, funkcionisanju i transferu puta Meljine Petijevići zakazano je za naredni mjesec. U maju 2021. godine potpisan je sporazum sa opštinom Herceg Novi i investitorom Universal Monte o raskidu ranijeg sporazuma o izgradnji, funkcionisanju i transferu puta Meljine Petijevići, čime je ukinuta naplata putarine na tom putnom pravcu. Ukoliko roditelj ili staratelj odbije vakcinaciju djeteta, nadležni dom zdravlja u obavezi je da podnese prijavu i obavijesti sanitarnu inspekciju. To je u Bojama jutra istakla zdravstveno-sanitarna inspektorka Jelena Nikčević. Sanitarna inspekcija Uprave za inspekcijske poslove započela je kontrolu svih domova zdravlja na teritoriji Crne Gore u cilju kontrole sprovođenja obavezne imunizacije sa akcentom na MMR. Nikčević dodaje da su inspektori u prethodnom periodu podnijeli 101 zahtjev za pokretanje prekršajnih postupaka protiv roditelja. Kazne se kreću u iznosu od 100 do 2000 eura. Prosječna bruto zarada u 2022. godini iznosila je 883 eura, dok je prosječna neto zarada istovremeno bila 712 eura. Podaci su Uprave za statistiku Monstat. Ako se ima u vidu da su potrošačke cijene u 2022. godini u odnosu na 2021. zabilježile rast od 13%, proizilazi da su realne zarade za isti period zabilježile rast od 18,4%, precizira je u novom izvještaju. Kada je riječ o prosječnim bruto platama za period od početka oktobra do kraja godine, one su za 1% veće u odnosu na treći kvartal 2022. godine. Rezultati za posljednji mjesec prošle godine pokazuju da je prosječna zarada u bruto iznosu bila 900 eura, dok je prosječna zarada bez poreza i doprinosa iznosila 727 eura. Prosječna neto zarada u decembru u odnosu na novembar porasla je za 0,8%, dok je u odnosu na decembar 2021. godine zabilježen rast od 35,4%, dodali su iz Monstata. Učenici područnog odjeljenja osnovne škole Dašo Pavičić u Igalu počeće drugo polugodište u svojim učionicama u ovom objektu, saznajemo u ovoj obrazovnoj ustanovi. U saradnji sa resornim ministarstvom, nova uprava pratit će razvoj situacije i informisati javnost.
Ugovor o korišćenju prostorija instituta nije potpisan krajem prvog polugodišta zbog neuslovnosti objekta, ali su roditelji negodovali. Potencijalno rješenje je da djeca nastavu u drugom polugodištu pohađaju u školi u Sutorini. Ono što je sada sigurno je da će djeca u ponedjeljak biti u klupama u područnom odjeljenju u Igelu. Ugovor nije potpisan. Ja sam, kažem kako sam i pristupila ovo vede stanju, odnosno ovoj funkciji. Uspostavit ću kontakte sa ministarstvom i sve informacije koje budu mi dostavljene, tako ću upoznati i javnost. U svakom slučaju, djeca u ponedjeljak u Igelu kreću u područno odjeljenje koje je u prostorijama instituta Simo Milošević. Nastava će se odvijati pa ćemo da vidimo. Mi imamo uvijek tu opciju škole u Sutorini, ali za sada djeca će krenuti redovno u Igelu. Vosiljka Perunović, profesorica italijanskog jezika sa dvodecenijskim radnim stažom u školi, imenovana je za vršioca dužnosti direktora i od juče je zvanično na ovoj poziciji, nakon što je ostavku podnijela dotadašnja direktorica Tatjana Krstajić, profesorica njemačkog jezika. Kako za radioteleviziju Herceg Novi ističe, tek je započela šestomjesečni mandat. Ono što sam zatekla i stanje koje je zatečeno u školi, nastavit ću tim putem, a vezano je za aktivnosti usmjerene ka završetku izgradnje rampe za osobe sa otežanim kretanjem i invaliditetom, kao i ugradnje lifta, jer informacija je da su liftovi tu, da su dopremljeni, samo da treba da se dostave do škole. Pa ćemo sačekati da vidimo kojom progresijom će taj put da se odvije. Još uvijek nema potvrde iz Ministarstva prosvjete kada stiže lož ulja za grejnu sezonu, ali se nada da će do ponedjeljka sve biti spremno za dolazak učenika. Slijedi priprema za proslavu dana škole, rad na školskom listu svitanja, upis prvaka, potom eksterna provjera znanja, kao i organizacija polumaturske večeri i ekskurzije. Vlada je na sjednici usvojila informaciju o izmjeni kolektivnog ugovora za Univerzitet Crne Gore koja se odnosi na zaposlene koji rade na univerzitetu, a nisu obuhvaćeni izmjenama i dopunama Zakona o zaradama u javnom sektoru, odnosno na neakademsko osoblje, saradnike u nastavi i administrativno osoblje. Državna sekretarka Ministarstva prosvjete Miljana Vukotić-Jelušić je na sjednici saopštila da će se njima koeficijenti složenosti od 1. februara uvećati za 20%, a od početka naredne godine za dodatnih 10. Od 2025. godine koeficijenti će biti uvećani za dodatnih 10%. Klizalište u parku Boke jedan je od projekata koji će biti realizovan u okviru predstojećeg praznika Mimoze. Dijelit će uz zimske čarolije u Cvjetnom gradu, najviše će se obradovati hercegnovski mališani. Bliži se 54. praznik Mimoze, a tokom trajanja cvjetne fešte Park Boke pretvorit će se u Park Mimoze sa puno interesantnih dešavanja i atrakcija za djecu. Najveći izazov za mališane, ali i odrasle, bit će klizalište. Iza nas je počelo postavljanje klizališta. Ovih dana nas očekuje da stigne još atrakcija za djecu, kao što je zip line, stijena za penjanje i prostor za kreativne radionice. Sa druge strane dvorane park bit će postavljena bina u kojoj će naši lokalni izvođači nastupati svake noći od 17. februara do 5. marta, ali i nekoliko regionalnih muzičkih zvijezda. Važno je napomenuti da ćemo postaviti kućice gdje će se služiti naša tradicionalna jela i da će atrakcije za djecu kao i svi koncerti biti besplatni izuzev klizališta. Postavljanje klizališta trebalo bi da bude završeno do kraja sedmice u zavisnosti od vremenskih uslova. Klizalište će biti otvoreno za sve posjetioce tokom praznika Mimoze. Površina klizališta je 200 metara kvadratnih, kapacitet klizaljki je 100, ali u istovremeno na klizalištu može biti 50 ljudi. Važno je napomenuti da djeca do 7 godina moraju biti u pratnji roditelja i da je vremenski ograničeno. Pola sata uz kupljenu kartu, prvih par dana klizalište će biti besplatno, a onda će krenuti sa naplatom. Na ovom projektu radit će više izvođača, a glavni inicijator i financijer je opština Herceg Novi.
Povodom 144 godine od rođenja prvog knjižara Josipa Sekulića, 125 godina hercegnovskog klasičnog knjižarstva i 19 godina rada, knjižara SO izdara je spomen pečat. Spomen pečat koji je Hercegnovska knjižara objavila povodom tri važna datuma u istoriji knjižarstva ima značajan kulturni potencijal. Šesti po redu pečat nastavlja priču o knjižarstvu u našem gradu koje je tri godine starije od prve knjižare u Beogradu. Sad valja zamisliti kakav je kulturni potencijal jednog ovakvog nevelikog pečata 2 cm puta 6 cm koji se hiljade puta otiskuje na svim razglednicama Herceg Novog, koji se otiskuje na svim prodatim knjigama po želji, dakle, njihovih vlasnika, jer ovaj spomen pečat, dakle, tokom jedne kalendarske godine pođe u sve krajeve svijeta. Pečat je ćirilični, imat ćemo prilike da vidimo otisak i on zapravo jednog dana može da uđe sa svim ovim prethodnim pečatima u muzej poštanske istorije Crne Gore. Knjiga Vladike Nikolaja Uspomene iz Boke sadrži svih šest spomen pečata. Ovo je do sad najestetičnije, dakle, izdanje Uspomene iz Boke, najopremljenije, ali za razliku od svih ostalih izdanja, ova knjiga ima nebrojno izdanje, ova knjiga, dakle, je ručno ovjerena svim dosadašnjim spomen pečatima kao neka vrsta vize, dakle, u pasošu, i ovdje je ostavljen prostor, dakle, da dok god po milosti Božoj bude postala knjižara SO, da se ovjeravaju, dakle, ovi primjerci. Prvi spomen pečat knjižara SO izdala je 2009. godine. Na nedavnim takmičenjima u Parizu i Samoboru karatisti Bijele potvrdili su da se nalaze u odličnoj formi. Naredno veliko takmičenje je prvenstvo Evrope koje će biti održano na Kipru, a iz karate kluba Bijela očekuju nove medalje. Takmičari karate kluba Bijela nastavljaju sa odličnim rezultatima na međunarodnoj sceni. Nemanja Mikulić osvojio je peto mjesto na međunarodnom turniru u Parizu, dok je Nenad Đuričić osvojio još jednu zlatnu medalju, ovoga puta u Samoboru u Hrvatskoj. Naša dva takmičara, Nemanja Mikulić i Nenad Đuričić, uzeli učešće na dva prestižna internacionalna karate turnira. Nenad Đuričić je u okviru reprezentacije Crne Gore uzeo učešće u Samoboru na Grand Prixu Hrvatske, gdje je pobjedio pet efektnih mečeva i osvojio zlatnu medalju. Što se tiče Nemanje Mikulića, Nemanje Mikulić je uzeo učešće na najvećoj karate smotri. Nemanje je pobjedio četiri meča, izgubio je dva, izgubio je meč za medalju i osvojio peto mjesto. Mi zaista moramo biti ponosni na činjenicu, pravimo tako dobru priču i dobre rezultate i nadamo se da ćemo i nastaviti u tom pravcu. Slađan Mikulić kao selektor kadetske reprezentacije Crne Gore očekuje dobar nastup njegovih izabranika na prvenstvo Evrope. Ova dva momka koja će predstavljati Herceg Novi, Nemanja Mikulić i Nenad Đuričić, smatramo da su u jako dobroj formi, što pokazuje kontinuitet njihovih rezultata na međunarodnim scenama i očekujemo da će za grad Herceg Novi doći kao i prošle godine, makar jedna evropska medalja. Kao što je poznato, njih dvojicu prošle godine uzeli na prošlogodišnje šampionate Europe u Pragu dvije bronzane medalje za Crnu Goru. Bili bi jako srećni i ponosni da makar jedna medalja i ove godine bude zablistala u našem klubu. Prvenstvo Europe u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore održat će se početkom februara na Kipru. Novljanin Dejan Stojanović na najnovijoj rang listi Svjetske streličarske federacije zauzima 47. poziciju u disciplini goli luk. Napredak na rang listi došao je nakon odličnog 12. mjesta na turniru Svjetskog kupa, održanog proteklog vikenda u francuskom Nimu. To je najveći evropski turnir u streličarstvu u kojemu sve tri discipline i u različitim starosnim kategorijama učestvuju ukupno više od 1000 ljudi. U mojoj disciplini, goli luk, seniorska konkurencija naravno, bilo je 50 takmičara, među kojima je veliki broj najpoznatijih svjetskih imena. Tako da je ono rezultat koji sam postigao, sasvim sam zadovoljen, iako je malo nedostajalo da uđem među 8 najboljih, što bi obezbijedilo eliminacije i borbu za medalje.
Dejan je prve streličarske korake počeo upravo u Herceg Novom, u streličarskom klubu Savina. Nažalost, nakon donošenja novog zakona o sportu u Crnoj Gori, praktično svi streličarski klubovi su se ugasili. I pozvan sam iz streličarskog kluba Niš, trener Miljko Čolović, koji je jedan od najvećih stručnjaka na ovim prostorima, mi je pružio šansu i ja sam iskoristio tu šansu, već u prvoj godini sam bio prvak Srbije i oborio državni rekord i u sali i na 50 metara vani. U narednom periodu Stojanović očekuje prvenstvo Evrope u Turskoj, a nakon toga i dolazak u Herceg Novi, gde će učestvovati na streličarskom kupu Mimoze. Sutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično sa uglavnom slabim padavinama, vjetar mjestimično umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od -6 do -9, najviša dnevna od -5 do -13 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Zaposlenima u bolnici Meljine dat rok od 3 dana da se jave na oglas za prijem novih radnih mjesta koji je raspisala bolnica Kotor. 90. godina imovina oduzimana u slučaju nepojavljivanja vlasnika. U februaru prvo ročište po tužbi firme Universal Monte protiv vlade Crne Gore. Odličan nastup karatista Bijele na takmičenjima u Francuskoj i Hrvatskoj. Sutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično sa uglavnom slabim padavinama. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Hvala vam na pažnji.